kip Anđela Gabriela ponovno je postavljen na zapadni ulaz u Lepoglavu. Blagoslov kipa dio je proslave 600. obljetnice posvete župne crkve Beskrsnog začeća Blažene Djevice Marije u Lepoglavi. Misnim slavljem koje je predvodio varaždinski biskup monsignor Josip Mrzljak završila je proslava 600. obljetnice posvećenja župne crkve Bezgrišnog začeća Blažene Djevice Marije u Lepoglavi. Neposredno prije svečanog misnog slavlja posvećen je i kip Anđela Gabriela, koji je ponovno postavljen na zapadnom ulazu u Lepoglavu. Naime, tu su nekoć stajala dva kipa. Jedan posvećen Blaženoj Djevici Mariji, a drugi je bio kip Anđela Gabriela, koji je stradao 1945. godine. Taj originalni kip tada je nepovratno izgubljen, no zahvaljujući sačuvanim fotografijama izrađena je njegova replika. Novi kip posvetio monsignor Josip Mrzljak, a trošak njegove izrade zajednički su snosili Varaždinska biskupija, grad Lepoglava i tamošnja župa. Uoči euharistijskog slavlja biskup Mrzljak blagoslovio je i svečane misnice, dar lepoglavskih čipkarica svojoj crkvi za njen jubilej. U svojoj propovjedi biskup Mrzljak zapitao je vjernike što znači slaviti jubilej i na koji način treba razmišljati o njemu i posvećenju ove crkve. Kada danas slavimo, spominjemo 600 godina od posvete ove crkve, onda nas na neki način misli i vode u prošlost, razmišljanje i pitamo se kada bi nam ova crkva mogla danas govoriti, što bi nam ona rekla? Rekla bi nam kako su tu dolazile mnoge generacije vaših pređa, vaših djedova, pradjedova i onih daleko, daleko još koji su dolazili u ovu crkvu, koji su dolazili iz svojega siromaštva, iz svojih potleušica, iz svojih kuća koje su bile slamom pokrivene i onda su dolazili u ovo jedno velebno zdanje. A oni koji su gradili crkvu, kao da su željeli poručiti, ugrađujući u nju svu ovu ljepotu, kao da su željeli nekako reći, evo, to vam je neki način predokus one buduće slave koja se treba ostvariti. Ako nešto na zemlji se može učiniti nešto lijepo, kako tek onda može biti ona vrhunska ljepota koja je Bog?